Rusija ima sisteme koji mogu da presretnu američke operativno-taktičke rakete ATACMS, saopštio je glavni i odgovorni urednik časopisa Nacionalna odbrana Igor Koravčenko. Pre svega to su, naravno, protivvazdušni raketni sistemi S-400 i S-300V4, rekao je ekspert i dodao da oni mogu da presreću balističke rakete protivnika. Pored toga, protivvazdušni raketni sistemi srednjeg dometa Buk M3 imaju mogućnost presretanja takvih projektila. Podsjetimo, u nedelju je New York Times i niz drugih medija, pozivajući se na neimenovane zvaničnike iz američke administracije, izvestili da je predsjednik Joseph Biden dozvolio Ukrajini da koristi rakete ATACMS za napade na rusku teritoriju. Istovremeno, Bela kuća je odbila da komentariše ovu temu.